Muška od bojkaške reprezentacije Srbije završne pripreme pred odlazak na olimpijske igre u Francuskoj održava u Vrnjačkoj banji. Do 18. jula borave u hotelu Fontana i vredno treniraju za predstojeće mečeve. Jako smo zadovoljni što smo u Vrnjačkoj banji. Vrnjačka banja nije prvi put domaćina od Vrnjačkom savezu, odnosno od Vrnjačkoj reprezentaciji. Jako se lijepo osjećamo ovdje, uslovi su stvarno dobri. Možda ovih dana uslovi nisu nigdje dobri zbog ovolike vrućine, ali u suštini domaćin se trudi da, da nam omogući klimatizovanu dvoranu i naravno ovdje u hotelu imamo su moguću brigu, tako da uslovi su za dobar rad tu. Mi se već pripremamo nekih desetak dana, ako pomenem da smo bili prvih sedam dana u Beogradu, ovdje ćemo ostati još nedelju dana i... Nadam se da će to biti dovoljno da se ekipa pripremi za ono što, što je pred nama to svakako olimpijski igre. Već kad smo se kvalifikovali, a prošli smo Golgotu da bi se kvalifikovali kroz ove tri godine, smo imali puno problema i stalno smo bili neklackalici da se ne kvalifikujemo, da se kvalifikujemo, ali kad smo se već našli u Parizu sigurno da su nam ambicije da, da pobjeđujemo. Koliko ćemo uspjeti da pobjedimo i da li ćemo uspjeti da pobjedimo, naravno pokazat će sam turnir, ali očekivanja su u, u, u tom smjeru da, da, na da se na olimpijadi prikažemo u najbolji mogućem svijetlu. Od će se na olimpijskim igrama u Parizu takmičiti u A grupi sa Francuskom, Kanadom i Slovenijom. 28. jula igramo sa reprezentacijom Francuskoj domaćinom olimpijskih igara, aktualnim olimpijskim provakom i aktualnim provakom VNL, odnosno svjetske lige koja je upravo završena. To sve govori koliko imamo težak zadatak na samom otvaranju olimpijskih igara, ali nakon toga nas čeka nešto manje težak posao proti Slovenije koja je bila prva u VNL ligi ove sezone. E, reprezentacija koja već nekoliko godina osvaja medalje na svim takmičenjima i naravno tu je i reprezentacija Kanade koja je u zadnjih godinu i pol dana napravila strašan progres. Kvalifikovala se za olimpijske igre prije nas. Na VNL-u, odnosno u toj svjetskoj ligi, bila je ispred nas, iako smo ih pobjedili u našem međusobnom duelu. To se govori koliko, su nam, koliko imamo težak zadatak da ustvari, ostvarimo naše očekivanja o kojim se malo prije govorio i da dosanjamo naše snove. Uprko s teškom zadatku koje očekuje od bojkašku reprezentaciju Srbije u Parizu, među igračima vlada dobra energija. Vredno i predano treniraju i željno iščekuju mečeve. Pre svega nam je izuzetno drago da ja smo u Vrljinačkoj banji. Po ko zna koji put, ja lično, gotovo svaku godinu, dođem u Vrnjačku banju, postim je i stvarno uživam ovde i u klimi i u organizaciji, tako da siguran sam da će ovog puta Vrnjačka banja biti talična, da će imati sreće na ovim pripremama i kasnije na samom takmičenju. Takmičenje olimpijskih igre je zaista nešto što je san svakog sportiste. Pre samo 20-ak dana smo se borili za olimpijsku vizu, evo sada smo sigurni putnici za Pariz i naravno neće biti lako, tri izuzetno teška protivnika, ali radimo na tome da budemo na njihov nivou i da eto, tim nekim pobedama obezvedimo prolaz u četiri finale. Ovo je prvi put da, ne, da idemo na veliko takmičenje da nismo favoriti, da nismo favoriti za medalju i mislim da treba da izvučemo onako pozitivne stvari iz cijele te priče, zato što idemo bez neke velike euforije, možemo tamo dosta ekipa da iznenadimo, imamo jak tim, međutim, ovaj, kažem, treba da se pripremimo što bolje, predstavno da pređemo to u grupu, grupnu fazu i da onda uđemo agresivno i jako u četvrfinalu koja je svakako kako odlučujući utakmica na olimpijskim igrama. Stvarno naporno treniramo, međutim, mislimo da bez takvih treninga, bez takvih napora ne može da neki veliki rezultat. Mi, kao i uvek, naša reprezentacija Srbije očekuje velike domete, tako i sada. Volimo da se pripremamo u banji, nije nam prvi put, rado se vraćamo ovde, u, pogotovo u hotel Fontanu, tako da nadam se da će nam doneti sreću. Tokom priprema reprezentacija boravi u hotelu Fontana u Vrnjačkoj banji gde su obezbeđeni svi potrebni uslovi. Kako meni nije prvi put u hotelu Fontana, imao sam priliku da organizujemo deči kamp pre nekoliko godina upravo u ovom hotelu. Mislim da je nešto što nama, prosimim sportistima, apsolutno zadovoljava sve potrebe, savršene sobe, odlična hrana i naravno hala u kojoj se trenira ispunjava bojkaški uslov i mislim da bi trebala postati neka vrsta tradicije posta Vrnjačkoj banji i pripreme i nadam se da će u budućnosti bez obzira što se predstavljati imati priliku da posećujemo ovaj hotel i da jednostavno momci rade na najviše moguće nivou jer danas da bi se beležili dobri rezultati potrebni su ovakvi vrhunski uslovi. Prvi meč u dvorani Južni Pariz 1 reprezentacija Srbije će odigrati protiv olimpijskih šampiona Francuza u nedelju 28. jula od 17.00. U drugom kolu utorak 30. jula od 17 časova Srbija će igrati protiv Slovenije, a u poslednjem trećem kolu protiv Kanade u sredu 3. augusta od 21 čas.